Direktor Centra za socijalni rad Pale Srđan Baralić zahvalio je opštinskom rukovodstvu jer su obezbijedili nove prostorije za ovu ustanovu, naglasivši da je to bilo potrebno s obzirom na obim i specifičnost posla koji obavljaju. Moramo razmišljati na način da je Centar za socijalni rad Pale prvi put uspostavljen 75. godine, da je 81. nabavljen, su obitavali također u nekim iznajmljenim prostorijama, da su 88. riješili jedan dio prostora, ali da se od 91. do danas gotovo udvostručilo stanovništvo u Palama, a samim tim znamo da kako se razvijaju i opština i kako se razvija i doseljava stanovništvo, povećava se i problematika porodice, onoga što je Centar za socijalni rad kao organ starateljstva zapravo po zakonu i obavezan da rješava i ponudi. Pa u tom smislu u centru se pojavljuju i stari bez porodične brige, lica sa poteškoćama u razvoju, lica sa invaliditetom, žrtve nasilja u porodici, maloljetničko prestupništvo, lica nakon odsluženja zatvorske kazne i kakvi sve ne problemi koji trebaju da budu dočekani, saslušani i dijelom riješeni ili da bar pokuša da se riješi. U tom smislu i kadrovski i prostorno mi smo bili u jednom defektu gdje nismo mogli to da riješimo. Postavili smo prije 3,5 godine tri glavna cilja. Jedan od tih ciljeva je bio i ova prostorija koja evo danas su definitivno riješene, gdje je opština svojim naravno budžetom i planiranim sredstvom od 270.000 koje je izdvojila za te namjene završila definitivno priču o Centru za socijalni rad za jedan duži period. Načelnik opštine Pale Boško Jugović istakao je da je Centar za socijalni rad u proteklom periodu, ali i trenutno, angažovan na više različitih projekata i da je stoga bilo neophodno da dobiju adekvatne uslove za rad. Zahvaljujući prije svega direktoru Centra za socijalni rad i njegovim saradnicima, oni su pokazali na koji način se vodi briga i kroz niz svojih projekata zaista vidjeli i našli snage i mudrosti da i kod UNICEF-a i kod drugih međunarodnih organizacija dobiju određena sredstva, da prije svega kod ministarstva našeg dobiju određena sredstva i napreduju. Ja bih volio da oni što manje imaju posla u budućnost, ali eto, vidjet ćemo, neka im ovo služi svrsi prije svega i nakon 50 godina smo u prilici da im obezbijedimo nove prostorije, ali to je prije svega zahvaljujući dobrim skupštinskim odlukama, zahvaljujući budžetu koji je kreirao ove godine ta sredstva i to je primjer dobre saradnje direktora i skupštinskih institucija. Predsjednik Skupštine opštine Pale Damjan Škipina istakao je da je ovo jedna u nizu dobrih skupštinskih odluka i nastojanja rukovodstva opštine Pale da obezbijedi prostorije ustanovama koje egzistiraju na području te lokalne zajednice. Evo danas jedan primjer gdje rukovodstvo ustanove, odnosno direktor ustanove koji ima viziju, ima ideju, zna šta hoće, naravno uz pomoć lokalne zajednice i rukovodstva opštine, i rezultat ne može izostati. Imamo prostorije Centra za socijalni rad, konačno posle 50 i nešto godina, gdje ljudi mogu raditi na nekom zadovoljavajućem nivou. Kad smo kod prostorija, želim da naglasim da opština Pale vodi računa i ostalim ustanovama i preduzećima koji egzistiraju na opštini Pale. Sljedeće godine nam je u planu i rješavanje prostorija kinoteke, biblioteke. To su nam još dvije bitne ustanove koje su sad za sad podstanari, koje ćemo, ako Bog da, uz pomoć Vlade Republike Srpske i sljedeće godine riješiti. Za nove prostorije Centra za socijalni rad Pale iz budžeta opštine izdvojeno je 270.000 maraka.